Mi ćemo u nastavku do naše Borke Šobot koja se nalazi u Modriči. Evo da ne mislimo da je sport štetan po naše zdravlje, upravo pozitivno dejstvo ima i to negdje dokazuje naš sljedeći primjer. Danilo Vasiljević iz Modriče trčanjem je počeo da se bavi kako bi skinuo kilograme, a uspio je u tome i osim toga benefiti po zdravlje su i mnogi drugi. Koji saznaćemo od naše Borke. Borka, dobro jutro. Dobro jutro, Gordana iz Modriče. Upravo tako, Danilo Vasiljević je jutro sa nama. Dobro jutro, Danile. Dobro jutro. Danilo, evo da nam kažete koliko ste kilograma imali? Imao sam 105 kilograma, sad ima nekih 78. Počeo sam eto da se bavim trčanjem, prvenstveno zbog tih zdravstvenih razloga, jer da pokušam da skinem kilograme, koji najčešće jeste razlog gdje ljudi počinju da se bave sportom, da bi pokušali da utiču na zdravlje, mislim kad je u nekim baš ozbiljnim godinama. Tako da je krenulo to i onda je vremenom počeo malo da se to ozbiljnije shvata, da se učestvuje na trkama, da se putuje, kako su krenule popularizacija trčanja i veći broj učesnika. Onda smo došli na ideju da organizujemo i uličnu trku u Modriči. To je organizovano prvi put 2018. godine. Bilo obilježavano u sklopu Dana opštine i onda smo 2019. imali drugo izdanje. Nažalost, prošle godine, kao i većina trka, odnosno nijedna trka u Republici Srpskoj nije održana, nismo održali ove godine, eto, hvala Bogu, pokušavamo da se vratimo. Nažalost, ovo je neki, otprilike, kraj proljeće sezone gdje bi trebalo da bude iza nas veliki broj, 10-20 trka. Ovo je tek treća trka u Republici Srpskoj ove godine koja se organizuje. Nadam se da će biti tokom godine i da će to naredne godine se vrati u neku normalu gdje ćemo moći normalno da živimo kao što smo i ranije živjeli, ali eto, mi se trudimo da pokušamo nešto da organizujemo ove godine. Kako teku pripreme? Ko se ima pravo da se takmiči i od koje dobi? Pa pripreme za sad teku dobro. Manje više sve je spremno. Trka može čak i danas da krene. Samo još uvijek traju prijave do 3. jula. Prijave pravo učešće imaju svi stariji od 15 godina do bez ograničenja u starosti. Imali smo prošlo izdanje trke. Imali smo gospodina iz Osijeka sa 75 godina koji je ovdje uspješno istrčao i vjerovatno će i ove godine doći. A pored glavne trke imamo i dječje trke za djecu, znači od predškolskog uzrasta do 11 godina, odnosno uzrasta od 5. razreda, gdje će se ovdje u šetalištu na 100, 200 i 400 metara da takmiče. Te trke su veoma veliko interesovanje za dječje. Trke ovdje, kad se govori o nekoj strukturi, za lokalno stanovništvo su najbitnije dječje trke, zato što svako voli da dovede svoje dijete i da učestvuje. Mi smo se potrudili da to i ove godine bude besplatno učešće za sve mališane, a svi mališani će zato da dobiju učesničke medalje i neke poklone slatke da imaju lijepu uspomenu na to. A za odrasle, otprilike, to su više nekako dolaze ljudi iz tih razvijenih centara, odnosno većih gradova gdje ima veća populacija trkača koji dođu na ovaj događaj. Ove godine smo ograničili broj učesnika na 250, pošto kada smo krenuli u priču, bile su drugačije su mjere, onda je bilo malo teško bilo da se to nešto modifikuje u organizaciji, onda smo tako odlučili ove godine da bude malo, možda malo manji broj nego što bi bilo inače, a do godine se nadam da ćemo to ponovo, daj Bože da to bude normalno i da vratimo na neke normalne tokove kako je to i bilo i planirano ranije. Evo mi se jutro snalazimo tačno, odakle će i da krene start? Da, ovdje na 10 metara iza nas start trke, ovdje bude veliko veselje, puno ozarenih lica, ljudi dođu veseli, trudimo se da budemo dobri domaćini, ljudi se rado vraćaju ovdje, mi se trudimo da ove godine da upotpunimo nekim novim sadržajima, neko druženje i vjerovatno muzika za sve učesnike nakon trke, ali to još uvijek čekamo malo da vidimo šta će biti u narednih dana sa mjerama da bi definitivnu odluku donijeli. Ima još neki tako dodatnih sadržaja gdje će biti zanimljivije. Nećemo sad otkrivati da učesnici koji dođu se iznenade. Do sada su pozitivne iskustva i svi koji su bili kažu da će se i ove godine vratiti, da im je to rado. Za sad imamo prijavljene učesnike, iako je korona. Imamo učesnike iz 5 zemalja, odnosno Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Bjelorusije i Rusije imamo. Tako da i ove godine je međunarodna trka. Prošle godine to je bilo malo veći broj zemalja koji su učestvovali, ali zbog ove aktualne situacije to je sad malo manje, ali dobro je. Dobro je kako je. Svi imaju, svi elementi koji se dešavaju, odnosno događaj, imaju problem sa tim nekim zbog korone, tako da je dobro je samo da se može organizovati i da se podrži.
Evo još da spomenemo za kraj da je 10. jula, je li tako trka? Da, trka je 10. jula u 7 časova naveče, od 5 časova idu u trke za djecu, gdje će djeca da učestvuju. Znači, nakon tog ide jedno zagrijavanje tradicionalno za učesnike da se zagriju uz neku zumba plesove i onda nakon tog će da start bude trke za učesnike seniorskog uzrasta i nakon trka će ovdje biti dodjela nagrada i nadam se druženje na koje će svi učesnice uživaju. Svakako bit će interesantno i mi vam želimo da vas vrijeme posluži kada bude dan trke. I hvala vam što ste bili gosti u tajnom programu. Hvala i vama. Evo, Gordana, čuli smo, trka počinje 10. jula, a mi se već vidimo sutra sa novim pričama, novim temama, studijom.